I ove školske godine opština Šid odlučila je da nagradi vredne studente opštinskim stipendijama. Za one koji su tek upisali fakultet, uslov je bio odličan uspeh u sve 4 godine srednje škole, a što se tiče studenata 2., 3. i viših godina studiranja, za dobijanje ove opštinske stipendije neophodan je bio prosek 8,5 pa naviše. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović uručio im je danas u sali Skupštine opštine Šid ugovore uz prigodan poklon. Opština Šid je ove godine uspjela da obezbedi dovoljno sredstava za đačke stipendije. One iznose od 7.500 dinara mesečno u 10 rata su dodeljene danas našim najuspešnijim studentima, studentima koji studiraju deficitarne fakultete, i pre svega želeo sam i poželeo našim studentima uspeh, sreću i u studijama i na studijama i u životu i u kompletnom njihovom radu. Ovo je bila lepa prilika, poklonili ste im i knjige Simeona Piščevića. Jeste, to je knjiga koja je odštampana u izdavalaštvu naše biblioteke Simeon Piščević, i to je jedna od dela gde mi želimo da prezentujemo ono što Šidska opština ima i što do sada nije predstavljeno. Od 60 studenata koji su ostvarili pravo na stipendiju, većina njih svoje akademsko zvanje uglavnom stiče na Beogradskom i Novosadskom univerzitetu, a ove godine zanimljivo je bilo da među njima ima nekoliko mladih dama sa elektrotehničkog fakulteta. Od ove godine imamo i posebnu rang listu, odnosno društveno osjetljive grupe o kojima sam već ranije pričala kada se raspisao konkurs, tako da eto, nadamo se da će sljedeće godine deca koja imaju možda neki problem ili finansijskih nekih poteškoća čuti za te naše nove uslove, tako da ćemo, nadamo se, i sljedeće godine u još većem broju imati takve dece. Koliko ih je bilo ove godine? Ove godine je bilo 5. Petoro dece sa posebne rang liste, odnosno društveno osjetljive grupe. 7.500 dinara mesečno svakako će dobro doći ovoj deci i njihovim roditeljima kao vrsta pomoći u pokrivanju troškova studiranja, koji nisu mali, i stvoriti im osjećaj da opština iz koje su misli i računa na njih. Ova stipendija je u svakom slučaju od velikog značaja za sve nas studente kao ispomoć u studentskim troškovima, koji mi nisu baš, nažalost, tako niski, od fakulteta do fakulteta, naravno. Dugujemo veliku zahvalnost i načelniku i našoj opštini na svemu. Predsednik opštine Šid pozvao je studente da pre svega postanu dobri ljudi, marljivo uče i završe svoje fakultete i vrate se u našu opštinu kako bi doprinali njenom razvoju i napretku.